Dobroveče, poštovani gledaoci. I u večerašnjem fokusu pratimo situaciju u Ukrajini. Govorimo o jučerašnjim mirovnim pregovorima u Istanbulu, mogućnosti postizanja kompromisa, ali prije svega i primirja. Sa mnom u studiju biće ambasadorka Bugarske u Crnoj Gori, Meglena Prukčijeva. Dobroveče, dobrodošli u fokus. Dobroveče. Takođe, putem Skype-a razgovarat ću sa vojnim analitičarem iz Beograda, Aleksandrom Radićem, a najnovije informacije iz Brisela saopštit će naš Ivan Mijenović. Prije najavljenog, idemo s uvodnim prilogom. S velikom nadom, ali zebnjom, čekao se ishod jučerašnjih četvorosatnih pregovora u Istanbulu. S olakšanjem je dočekana vijest o značajnom napretku i pojedinim konkretnim dogovorima, poput onih da je Ukrajina pristala da bude neutralna i nenuklearna država, a Rusija najavila povlačenje svojih snaga raspoređenih oko Kijeva i Černjigova. Ministarstvo odbrane Ruske federacije donijelo je odluku o drastičnom smanjenju borbenog djelovanja na području Kijeva i Černjigova zbog jačanja međusobnog povjerenja i stvaranja potrebnih uslova za nastavak pregovora i potpisivanje spomenutog sporazuma. Međutim, optimizam da bi se najveća evropska kriza nakon Drugog svjetskog rata mogla riješiti, a za to je prvi uslov primirje, narušen je činjenicom da granatiranje i borbe u Ukrajini ni danas nisu izostale. Ukrajina tvrdi da su ruski potezi samo strateški manevar za pregrupisavanje i nove napade. Jučerašnji rezultati mirovnih pregovora mogu se nazvati pozitivnim, ali su granate i danas padale po mnogim gradovima, a borbe su se vodile i u okolini Kijeva, tvrdi ukrajinski predsjednik. Ukrajina je spremna da pregovara. Nastavit ćemo da pregovaramo, ali i ruske snage moraju da napuste okupirane regije. Suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine moraju biti zagarantovani i o tome nema kompromisa, niti će ga biti. Da pregovori treba da žive, saglasne su obje strane, a potencira ih između ostalih i Turska, koja je kao domaćin dala namjerljivu ulogu. Njen predsjednik doprinio je ličnim angažovanjem smirivanju sukoba. Sve ovo moguće je da nas vodi susret u dvojice predsjednika, a mi se opet nudimo da budemo domaćini. Mogući sastanak ruskog i ukrajinskog predsjednika moguće je istovremeno s preliminarnim potpisivanjem mirovnog sporazuma, najavljuju analitičari. Ambasadorka, da li kao iskusnog diplomatu vaše mišljenje, hoće li i mogu li jučerašnji pregovori donijeti konkretne rezultate? A sve se nadame da ima konkretni rezultati, zašto tazi teška ruska agresija treba da bude stopirana i to je način čez diplomacije. To je najvažno, diplomacija da uspeje. Vidjeli ste, včera se pojavila nadežda što od jedna strana Ukrajina je predložila da se priča za neutralna država s garanciji na 8 državi, na Američka, na Kanada, Kitaj, Izrael, Nemačka, Francuska, da se ukupno da ima kontrol i garanciji za neutralitet, da ima pregovori za Krim, za budućnost na Krim. Od druga strana, Ruska federacija je dala obeštanje za deeskalacija, da spre da stopira ataka, no vidite danas dinamična situacija pokazala što ataki okolo Kijev, okolo drugi gradove prodolžaje. I to je, ja sam zabrinuta, če na momenta to je malak progres, mnogo mali progres, no sljedušta stupka... Da li je dobra baza za eventualno kasnije i koji su to uslovi potrebni, neophodni da bi se ispunili, da bi došlo prije svega do primirja? Mi se čini će to je mala stupka, no je velik progres kao načalo, kao osnova, kao baza. Sljedušta stupka treba da se očekuva ministri na vanjskih poslov i se nadame i da ima poslije sastanak među prezidenti na dve države za da ima rješenje da se spre taja vojna. Ča je među bratja, ča je među slavijani, to je mnogo teško. Da, evo upravo u tom susretu dvojice predsjednika koji je najavljen kao mogući se vidi upravo možda ta tačka, ključna tačka za rješavanje i postizanje kompromisa. Vjerujete li da će doći do tog susreta? Ja se nadam i kako vidite, sve međunarodna opštnost i Evropska unija i sve,
to je apel kam predsednik na Ruska federacija da ide na ugovor, na dijalog i da se stopira rat. Vidite, Turska isto se angažirala, Izrael se angažira i predlaga svoju pomoć za da ima dijalog. Ja se nadam će ima toj sastanak da čas po skoro među predsednici na dve države za da se spreje i da se nade kompromis samo u dijalog, a ne sa oružje, ne sa rat, može da ima rešenje i da se spreje, da se stopira toj rat. Kako vidite ulogu, evo spomenuli ste Evropske unije, vaša zemlja je isto članica Evropske unije. Evo čuli smo da je za Rusiju prihvatljivo da Ukrajina bude članica Evropske unije ukoliko je Brisel prihvati, ali ne i NATO saveza. Možemo li govoriti o tom jedinstvu unutar Evropske unije s obzirom da znamo na ne tako mali broj država koje su poprilično zavisne od ruskog gasa i energenata. A vidite, rat je pokazal što Evropska unija je jedina, je splotena u momenta, je kao jedin. Verno je, čin ima državi kako smo nije Bugarska, kako je Mađarska, koji smo zavisni od mnogo, od gas, poveće od 50% od gas ide od Rusije. Rusije, da. I to je fakt, no vidite će Evropska unija kao jedin glas je rekla sankciji, kazni za Rusije da se spreje agresije i to je najviše kazni sa implementirani u momenta. Ima vojenska pomoć od druge države, ima humanitarna pomoć za ukrajinski izbeglici. I to vidite sve što može da se radi, radi celi svet i NATO i Američka isto. A dokle je spremna da ide Evropa, ako znamo za ovu situaciju i zavisnost od ruskog gasa koju sam spomenula? Pitam vas recimo za situaciju u Njemačkoj. S obzirom, evo, ide ste bili ambasador Bugarske upravo u Njemačkoj, a znamo da je situacija gde, ako se ne varam, taj prvi stepen pripravnosti je podignut, 7% inflacija je u toj državi, što je nevjerovatno. Pozvani su i građani kompanije da povedu računa, nije alarmantna situacija, ali kako su kazali, vrlo ozbiljna. Šta u toj situaciji, dokle Evropa će ići u ovoj priči? Kako može sebe da zaštiti? To je verno. Imalo je predlog da se spre uvoz import na gas od Rusije, no to je će biti težak udar na ekonomska, na ekonomija, na Evropska unija, na Nemačka isto. I zato u momenta to je pitanje, to je stvar ne se diskutira, no situacija je teška i ima vrlo opasnost da stane to što ste rekli je verno, či ima prva stepen na predupreždenje što može da namaljeje gas, da nema dosta gas za Nemačka i treba da se reči će analiz pokaže što jedva od 2027. godina Evropa i Evropska unija može da stane nezavisima od ruske gas. Da, tek 2027. da pređe na te obnovljive izvore energije, ali šta do tad? A to za to je treba, u momenta se traže druge mogućnosti na uvoz, na gas od Američka, od Katar, od druge države, za da može da se postigne balans i da može ekonomija na Evropska unija da može da radi. I vidite i u nas nije isto, smo zavisimi u Bugarska, ne možem da spirame ruski gas, zašto treba da spreje naša ekonomija. I zato samo dijalog i samo diplomacija treba da se pozva za da se reši čas poskoro da se spreje rat i da se tražat
mogućnosti. Da, evo, u ovoj priči da spomenemo i ono što je vaša država uradila konkretno za Crnu Goru i te alternativne izvore koje smo mi dobili, s obzirom da, evo, i čuli smo poslednju informaciju da je situacija i kod nas dosta ozbilja. Inače, svuda u svijetu je nestašica hrane. Znamo da je Ukrajina ta svjetska žitnica koja snabdjeva sigurno Evropu sa nekih 30 do 40% žita. Na koji način će i Bugarska, evo, pomoći konkretno Crnoj Gori? Neki šleperi sa brašnom i osnovnim namirnicama su stigli. Da li će ih biti još i možete li nam nešto reći o toj saradnji? Da, prvo treba da rečem će 70% od žito i od suncokret koji se proizvežda u svet ide od Ukrajina i od Rusije. И то е велик проблем, кој ќе има за цела Европа и може би за Африка и за целиот свет, зашто таа година ќе има велик проблем. И кога се све покри, опет 30% фали. Тоа е 30% жита фали на светском ниво. Бугарска и Румънија се други држави кои произвеждат жито, кукуруз и сунцокрет. И можем да речем, че ние изнасяме експорт от Бугарска и за мен е задоволство, че от наша държава можем да помагаме на Църна Гора, що вие от Църна Гора нема държавен резерв, нема, вие сте увозите све храна, жито и све. И зато е важно у момента, що можем да помагаме. Знаете, господин Кривокапич е бил на София у понеделник на състанък с други министър, председници на влади, на държави от Юго-Источна Европа. Била е позивница на наш председник на влада и е причано и за храна, за жито, за брашно. И първи шлепери са дошли на Църна Гора и то, че продължи и исто и за уле. Бугарска е велик производня на уле у Бугарска, у Румъния. И тоа е сега е момента да може тие вези трговски да може да се ускорят и да може да е гарантирана Црна Гора за увоз на храна. Но тоа е важно и да се каже, че Црна Гора треба да покаже и солидарност с Европска Унија, како е декларирала, но не е имплементирала у момента. Шта очакувате да уради Црна Гора? А треба Црна Гора треба уводжене, влада треба звонично да има решение за имплементиране на санкции, што Европска Унија е принела. Све у Бугарска ние имаме наша скупштина још на 24 февруари е принела и е осъдила агресия, осъдила рад и е дала могучност на влада да ради мери за помощ за избегалци от Украина. У Бугарска има, са дошли 110 хиляди украинци избеглица и 60 хиляди са остали у Бугарска. Държава дава по 20 евро у хотели, избеглици са настанени у наши хотели на Црно море и наша държава плаща по 20 евро на всеки дан на граждани, на украински избеглици, кои са у Бугарска, за да помага. Украински избеглици у Бугарска имат достъп деца до школа, имат достъп до медицински и здравствени осигурения и услуги, имат достъп до родни места. И затоа е важно първо и Црна Гора да има, да прине све санкции, све казни, као Европска Унија за имплементација од влада, а и Скупштина да ради, треба да ради, за да може да има помощ не само за украинци, но да има помощ за граждани на Црна Гора, защо видите ситуација с инфлација, ситуација с цени, се са порасли. Гориво е, цена е нова, инфлација е рекордна и тоа е важно да се помага. Ето, у нас, у Бугарска, данас има и ново решение на влада и после закон на Скупштина, че има за помощ на
пенсионери за Воскрес и да се помага на те, кои нямат могучност от тая тежка ситуация. И затова е важно и Скупщина на Църна Гора час по-скоро да почне да ради, защо, я знам, 107 закона чекат. Те са стари, а сега има и нови, кои трябва да се принят, за да има мери срещу инфлация, срещу високи цени. Трябва да може да се помага на граждани на Църна Гора и на дружество на Църна Гора и да има гаранция за економия, за развой на Църна Гора. Амбасадорка, svakako nastavit ćemo razgovor, a prije toga idemo sad do Beograda. Kao što sam obećala, poštovani gledaoci, razgovarat ću sa vojnim analitičarem iz Beograda, Aleksandrom Radićem. Dobroveče, gospodine Radiću, da li se čujemo? Htjela bih od onog što je najnovije, eto od sinoć su okončani ti četverosatni pregovori, mirovni pregovori u Istanbulu. Sad kada vi očekujete da ti dogovori zažive i na terenu, s obzirom da smo i danas bili u prilici da vidimo da su rakete padale po brojnim gradovima u Ukrajini? Ne vidim da ima mnogo razloga za nadu. Očigledno je samo reč o jednom segmentu priči dok se na terenu. Nažalost, mislim, kako je pazim da će biti do srednjega pomoća, sam dostale Trvigova je proizvod u području Skomarske nalazi posta deklaracije. Gospodine Radiću, jako, jako slabo vas čujem. To je na granici razumljivosti. Sad ne znam da li može da se popravi. Ako ne, možda da pokušamo putem telefona da vas okrenemo, jer ovako je na granici razumijevanja. Pa možda da pokušamo neku drugu opciju. Evo, a do tada nastavljam razgovor u studiju. Može li tako? Kako vi kažete? Važi, evo, pokušat ćemo telefonom. Hvala svakako. Evo, ambasadorka, opet sam se vratila na taj vojni aspekt i ovu nimalo laku, naprotiv, vrlo složenu situaciju i rat u Ukrajini koji je evo više od mjesec dana, tačnije 35 dana, traje. S ratom je nepredvidivo, iako smo se svi negdje nadali da je moguće ga izbjeći i da će taj, eto, i razgovor i diplomatija donijeti neko rješenje. Izostao je dogovor, došlo je do eskalacije. Može li taj sukob da se prelije na neke druge dijelove Evrope, pogotovo na ovo područje o kojem smo malo prije govorili, koje je pogođeno sa velikim tim udarom i nestašicama, a prije svega i područjem i istorijom koja nije baš svjetla i trusnim, kako mi to često kažemo, područjem sa kojim se nikad ne zna. Ako treba da pričame, to je naš region na Balkani i konkretno na Zapadni Balkani koji je mnogo, mnogo je krehak. Balans je mnogo čustvitelen i ja sam zabrinuta što u posljednje godine smo vidjeli što je има поляризација, има проблеми и у Босна, и не се решава проблем между Белград и Косово. У Црна Гора јас сум забринута што има деление на дружество на етническа, на религиозна основа. И сега рат е još jedin katalizator na proces, na deljenje i na strah i na problem u družstvu. To je i opasnost od nacionalizam, opasnost od stabilnost da se zagubi, da se ukini stabilnost na Balkani. To je, i zato je važno od jedna strana da ima mudri političari na mestu u regionu, i je važno i pomoć koja ide od Evropska unija
da se pokaže solidarnost i pomoć od Brusel i od sve države članice kam Zapadni Balkanje. Ja se nadam će i proces na poširenje će može da bude uskoren, da bude usiljen, da ima progres, но за тоа треба од две страни и од една страна од Црна Гора да има реформи, да има исполнение на тоа по преговорни процес кој тече, а като нема скупштина, нема и исполнение на закони, нема реформи, нема движение. Вие видите доклад на репорт на Европска комисија, а и на Центар за гражданско образование показал што прогрес кој е бил на 21 годин е многу мали, тоа е недоста. 50-56% посто. Затоа треба да има и од страна од Црна Гора да има политичари да покажат што тоа што и луѓе желат, повеќе од 75% у Црна Гора желат Европска унија. И од Европска унија треба сега повеќе помош и поддршка за стабилност на Балкани и специјално за Црна Гора. Али дали ви те видите у Црној Гори, као што сте казали мало прије, те мудре политичаре које треба регион, управо због ове ситуације и односно поднебља у којем се налазимо, дали видите те политичаре мудре који су способни? Како ви видите, ето, посложили сте ту ситуацију у Црној Гори која нимало није једноставна, напротив, врло је комплексна и сложена, на који начин видите излаз из пат позиције? Како да речем, а тој е објазаност на политичари да причат, да седат на еден стол и да причат за тој е важно за граждане на Црна Гора. И јас сам готова да помагаме со се што може, но треба, видите, веќе од 4 февруари Црна Гора влада е уставка или како се рече е напушта техничко мандато, а преговори се водат и се чекало и Берене избори, Уилцин избори и то време минава, време е прошло, а нема и манинска влада, нема јаснота, а ситуација става потешка и затоа ми се чини че треба политичари да покажат одговорност, зашто јас сум забринута што тако не може. А видите, у Црна Гора, мала Црна Гора, велик број странки. Ја не можем да ги преброим. Не може би вие можете, ја не можем да ги преброим. И сега сам чула што и министри на таа влада, кои се експерти, и се рекли че се само експерти, сега све желят да идат и те на политика. А треба кога се иде на политика, треба да се иде за да се ради за граждане, за држава, за земја. А то треба да се покаже на праксис, на делу. Али нешто тешко иде и што кажете пуно странака, а свака сматра да е еднакво важна и онда сме у том неком зачареном кругу ком се не види крај. Ево, господина Радића имамо сад путем телефона. Господине Радиће, Александр, чуемо ли се? Nadam se da će sada biti bolje. Hajde, idemo. Evo, počelo je s tim mirovnim pregovorima. Međutim, i danas su primećeni napadi u Ukrajini. Kada očekujete neke konkretne rezultate tih dogovora na terenu i uopšte, eto, trenutnu situaciju kako vi vidite? Rat nastavlja svojim tempom. Ima on svoju logiku i jedna i druga strana su i dalje uključene u žestoka borbena dejstva. Nema signala sa terena o tome da će borbe da se primire. Čak što više, obe strane su u zadnjih 24 časa nesumljivo koristile i dalekometne raketne projektile. Znači, bile tu razmene vatre, leteli su Iskandere sa ruske strane, točke U sa ukrajinske strane. Očigledno je da je spremnost zato se uđe u otvorene pregovore koje bi doveli do primirja mnogo manja nego što bi bilo ko htio to da prikaže na političkom fonu. Jer problem je što na ratištu nije ništa razrešeno. Ruska vojska je uzela dobar komad terena, pritom ima mnogo problema kako da nastavi dalje.
potrebni su i ljudi, potrebna je tehnika. Ovaj rat je istrošio jako mnogo ruskih resursa. A s druge strane, Ukrajinci su osjetili da imaju tu sposobnost da mogu da uzvrate i preduzimaju neke, doduše, taktičke protivnapade. Mali su to protivnapadi, ali za njih u propagandi predstavljaju veliko ohrabrenje. I Ukrajinci ne mogu da pokrenu operacije većih razmjera, ali ipak su dovoljno samouvjereni da misle da nastavak rata može da dovede do njihove prevage ili barem do situacije u kojima će rusku vojsku dovesti u veliku nepriliku. Tako da sve te informacije koje se odnose na pregovore su interesantne, sve to privlači pažnju javnog mnjenja, ali činjenica je da se u Ukrajini vodi rat i da se za sad nastavlja. A šta je potrebno da bi se on obustavio? Ne mogu obje strane da budu pobjednici. Definitivno je najbolnije za taj narod koji strada. Koje negdje ustupke očekujete jedni i drugi? Očigledno je da je nemoguće da se stvar riješi bez kompromisa i dogovora, da jedna i druga strana moraju, tako da kažem, nešto i da izgube. Politička volja odlučuje u početku, a odlučuje i o kraju rata. Uvijek je tako bilo i bit će. Političari su odlučili da se ruska vojska pokrene i to su isti oni političari koji na kraju treba da donesu odluku o primirju, odnosno obustavljanju borbenih dejstava. Drugačije to ne može ići. E sad problem je koja je to tačka gdje može da se postigne kompromis. Za sad Rusija postupa vrlo tvrdo i treba krenuti od procjene da jedna vlast predvođena predsjednikom Putinom koji 22 godine u Kremlju želi sliku pobjede. Naravno, posljednji minimum, to je teritorij na istoku Donbasa, odnosno Donjetske i Luganske oblasti u teritorijalnoj organizaciji Ukrajine i Krima. To je minimum koji je potreban Moskvi da se pozicionira na tom prostoru, kao što su i rekli, traže prihvaćanje Krima kao dijela ruskog teritorija i naravno dvije republike koje su samo proglašene u najmanju ruku moraju da budu na distanci političkoj od Kijeva, ako ne potpuno samostalne. Jer drugačije politički predsjednik Putin i njegova vrhuška ne mogu preživjeti suočenje sa svojim javnim mnjenjem koje može da postavi pitanje, dobro, pa šta se postiglo u tom ratu? Ako tražite da se vodi rat i ako tražite podršku nacije, to je razumljivo u svakoj zemlji kad se nađe u takvoj situaciji, ali koji je rezultat koji na kraju pokušava da se prezentuje? Jer fraze o denacifikaciji vrlo brzo su prerasle u nešto čega su pune ruske društvene mreže. To je jedan brutalni izraz, utilizacija. Uništavanje, ubijanje protivnika koji nisu na istom političkom fonu. A s druge strane, Ukrajina osjeti da ima iza sebe podršku onog moćnog dijela razvijenog svijeta i nije spremna da pravi kompromise u toliko što su svjesni da zapravo vrijeme radi protiv Rusije. I očigledno je da Ukrajina ima sada sliku o tome da mogu da politički podnesu vrlo snažne pritiske ako na frontu drže kako takvu situaciju. Ne znači kada bi okrenuli stvar prema na suprotnu stranu, jer nije realno da ukrajinska vojska preduzima velike protivofanzive, ali ako postepeno prepuštaju teritoriju kao što je to bio slučaj u prethodnih nekoliko nedjelja, onda to zapravo kupuje prostor Kijevu i nadaju se očigledno da mogu da idu na maksimalističke zahtjeve. I tako je uvijek na početku pregovora. Obe strane postave maksimalističke zahtjeve, a onda vidjet ćemo kako će se to završiti u kojoj ostvarivoj priči o realnosti. Upravo u tom dijelu da vas se zadržim, ako ovo što ste kazali, kao mislim, izvanično su najavili Rusi da se drastično, kako su kazali, povlače iz Krima i da će svoje aktivnosti usredsrediti na taj istočni dio. E onda kažemo da su oni taj istočni dio te proruske snage držale i prije. Šta onda, čemu onda sve te žrtve koje su nesumnjivo i oni pretrpili, a govori se i preko 10.000. Da li vi mislite... Vrlo teško sad procijeniti koliko je to poginulih ljudi.
teško licitirati, ali reč je sigurno o nekim hiljadama poginulih vojnika. Samo što mislim da su sa ruske strane rekli samo da će obustaviti ofanzivna dejstva na području Kijeva i oko Černigova. Ali tamo su borbe vođene od prvog dana rata. Rusi su postepeno potiskivali Ukrajince, ali zadnjih par dana očigledno je da su ruske snage koje se tamo nalaze istrošene i Ukrajinci traže njihove slabe tačke, preuzeli su kontrolu nekim mjestima. Jedan Černigov koji se nalazi na severoistoku Ukrajine izgledalo je da će pasti prije satima, možda je to tako pisalo u nekim ratnim planovima, ali i dan danas oni u rukama ukrajinskih snaga koji imaju tamo jednu grupaciju sposobnu i za preduzimanje ozbiljnih akcija na presjecanju prije svega kanala za snabdijevanje ruskih snaga koji su daleko isturene u odnosu na Černigov prema Kijevu koje su prodrle pravcima južno od Černigova. I mislim da Rusija sada kupuje vrijeme kad je reč o stabilizaciji linije koju drže te snage, ali da se na istoku zapravo nastavljaju žestoke borbe, jer još uvijek dobar dio Donjecke oblasti i jedan mali dio Luganske oblasti je pod kontrolom ukrajinskih snaga, a od početka rata pa sve do sada zapravo na tom području se nalaze najkvalitetnije ukrajinske jedinice. Tamo je jezgro ukrajinske vojske i bilo očigledno da će ruska vojska od početka nastojati da ih odsječe od glavnine snaga, da napravi, kako Rusi vole da kažu, kotao na tom području i da unište te snage. Ali sad ono što možemo na ratištu očekivati jeste upravo nastojanje Rusije da to konačno ostvari, da kad se obnove ofanzivna dejstva, ako dođe do takvog razvoja, mislim da će Rusima biti cilj da odsjeku tu veliku grupaciju ukrajinske vojske koja se sada i dalje nalazi na prostoru prije svega Donjecke oblasti. Da li vi mislite da se sada posljednje informacije su iz tabora Ukrajine da Rusi rade to strateško pregrupisavanje svojih snaga i izvode taj strateški manevar? Čini mi se da je ruski ministar odbrane kazao da je danas završena ta prva faza, kako oni kažu, specijalne vojne operacije. Šta može da donese ta druga faza? Da se razumijemo, to je vjerojatno propagandna fraza, a ne faza. Jer ne postoje na osnovu onoga što vidimo na mapi indicije da je postignuto bilo šta što bi moglo da bude opipljivo, konkretno opisano kao neki unapred zadati cilj. Uvjeren sam da je Rusija imala ambiciju da će mnogo brže slomiti prije svega političku i vlast i onda moralnu volju Ukrajini za borbom i da je bio plan da će napredovati brže. A Ukrajinci sada tvrde da primjećuju da se dijelovi snaga 20. opšte vojne armije premještaju sa područja koje se nalazi istočno od Kijeva, istočno prema Rusiji i vjerovatno premještaju prema Donbasu. Naravno, za sad to su tvrdnje. Činjenica je da su Rusi napravili jedan vrlo smjeli klin koji vodi od prostora orijentaciono Sumija pa na zapad u odnosu na njihovu poziciju prema Kijevu i da su te snage jako izložene napadima po njihovim linijama snabdijevanja i da bi bilo racionalno da ako već ne mogu da prošire front, da povuku te jedinice u dubinu ili da ih koncentrišu za ono što jeste razuman vojni cilj, odsjeći glavninu ukrajinskih snaga u Donbasu. Možete li, molim vas, gospodine Radiću, da mi kažete, odnosno prokomentarišete i ove posljednje zahtjeve i stavove ukrajinske strane? Oni su potencirali da će biti neutralni i nenuklearni, ako tako mogu da kažem, a insistiraju na tim bezbjednostnim garancijama i na teritorijalnom integritetu Ukrajine. E sad, posebno bih vas zamolila u dijelu gdje oni govore o tim bezbjednostnim garancijama s klauzulom koja bi bila, kako su kazali, unaprijeđeni ekvivalent NATO-vom članu 5, a to je onaj član 5 napad na jednu državu, članicu alijansa je napad na cijeli savez. Ukrajina je očigledno, kao što smo pričali već u vašoj emisiji o tome, prilično ohrabrena podrškom koju ima od razvijenog svijeta i zato postavlja zahtjeve za koje je jasno da Moskvi nisu prihvatljivi. Jer ne može Rusija izaći iz rata
a da nije na jedan način koji će moći da se prezentuje naciji kao pobjeda rješila problem na istoku Ukrajine, znači Donjecka i Luganska. Nemoguće je zamisliti završetak rata u kojem se Rusija vraća na polazne pozicije i onda odlazi još korak dalje po zahtjevu Kijeva i napušta teritorije koje su dosad bili pod ruskom kontrolom. Teritorijalna cjelovitost Ukrajine mislim da nije tema o kojoj sad možda se razgovara sa Rusijom, a da zapravo Ukrajina nudi jako malo, jer garancije koje bi dobila su prilično uslovne. Imala je i Moskva garancije da neće biti širenja NATO i na kraju se pokazalo da postoje dokumenti na kojima to piše pa se nije primjenjivalo. Ako bi Rusija dozvolila da Ukrajina završi ovaj rat sa pozicijom zemlje koja je obećala, pa uz sve bez jednostne garancije, samo da će biti neutralna, mislim da to samo vodi u neki novi budući sukob u toliko što je jasno da će revanšizam u Ukrajini biti jak. Već sad možemo da kažemo o tome jer milioni ljudi su sada ostrašćeni kad je počela ruska invazija, kad su dovedeni u situaciju bez izbora. I u ovoj situaciji sad pregovarački paket koji nudi Ukrajina, mislim, kada posmatramo naravno to sa Balkana, ne znamo zaista šta se posigurno dešava u Moskvi, kako razgovaraju o tome, ali nije prihvatljiv. Jednostavno, očekivati da će Rusija povući vojnike, odustati od svega što se dešavalo 2014. godine i prihvatiti zauzrat neka obećanja nije realno. Kao što jednako nije realno da Ukrajina ispuni ruske zahtjeve od kojih su neki sami po sebi jako teško izvodili, kao što je demilitarizacija i denacifikacija, a to su bili ciljevi koje je definisao predsjednik Putin u svom obraćanju naciji i svjetskoj javnosti, naravno, na dan ulaska u rat. Pa šta hoćete da kažete da će se ovo, da će ovo da potraje još, da će ovo biti jedan dug rat i može li se dalje širiti? Vjerujem da će rat biti dugotrajan, s obzirom na sadašnje okolnosti. Žrtve su pale, sad je teško izaći iz situacije gdje se nalazi Rusija kao invazijona sila koja je preuzela na sebe veliki moralni teret i pretrpili su gubitke, ali i zauzeli prostor. I to su elementi na kojima sad vjerovatno možete da procijenite da će postati pritisak da se nastavi dalje, da se učini nešto konkretno. S druge strane, Ukrajinci su odbrani i jasna njihova pozicija i vrlo vjerovatan razvoj situacije, mislim, da bi mogao da bude produžetak rata do daljnjeg. Taj rat može da traje i više mjeseci. Mislim da ova kriza u cjelini, a možda čak i različiti nivoi borbenih dejstva mogu da potraju godinama i da postoje veliki rizici kako će se to odraziti i na druge zemlje utoliko što je sad svijet destabilizovan. Vrede nova pravila igre. Sada su u mnogim drugim zemljama koje su udaljene, koje nisu dio ovog klopeta u Ukrajini, vjerojatno ohrabrene neke snage koje bi sada preduzimale neke akcije silom. I mislim da ulazimo u jedan drugačiji tip svijeta u kojem nema mnogo razloga za optimizam, gdje će ponašanje mnogo puta se rešava silom, jer imali smo zadnjih 30 godina konvencionalni oružani sukob kao tabu temu. Smatralo se da to naprosto nije opasnost koja preti, pa prije svega, Evropi. Nekako ignorisano ono što se dešavalo na prostoru bivše Jugoslavije i kad je završeno i tih 10 turbulentnih godina od Slovenije do Makedonije, bar ovih zadnjih par dekada, dok centralni pogled u svim zemljama Evrope su bili čvrsto zasnovani na proceni da rizik od konvencionalnog oružanog sukoba nije visok ili je čak minimalan u narednim godinama. E sad, kad pratimo jedan konvencionalni rat velikog stila sa angažovanjem stotina hiljada ljudi, hiljada komada sredstava ratne tehnike, onda je jasno da je ta ideja o postojanju održivog mira u Evropi sada propala i otvaramo put u neke nove priče, neke nove mogućnosti koje mogu da samo proizvedu nove i nove sukobe. U redu, Aleksandre, samo sačekajte još malo. Sada bi trebalo također da imamo i našeg Ivana Mijanovića koji nam se javlja Skype-om iz Brisela. Ivane,
Danas čini mi se da je ponovo bilo riječi o novom paketu pomoći Ukrajini između Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Možeš li da nam kažeš konkretno više detalja? A također situacija u Ukrajini bila je tema i visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu bezbjednostnu politiku gospodina Borelja sa zvaničnicima Kine. Da, Isidora, upravo kao što si kazala, Evropska unija, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države nalaze način da koordiniraju svoju pomoć Ukrajini i tako izbjeglicama koje se u ovom trenutku nalaze na području Evropske unije. Kao što je to najavio američki predsjednik tokom posjete Poljskoj, Sjedinjene Američke Države opredijelit će $1 milijardu pomoći Poljskoj, odnosno izbjeglicama. Sjedinjene Američke Države također su spremni da prihvate i do 100.000 raseljenih sa područja Ukrajine. Dakle, dok te tri zemlje, odnosno Evropska unija, Velika Britanija i SAD, pregovaraju o tome kako najbolje koordinisati, kako akcije pomoći, međutim, sa druge strane, i sankcije koje bi dodatno mogle da pogode režim u Moskvi, predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, zajedno sa visokim predstavnikom Evropske unije Josepom Borelom, već 1. aprila putem videokonferencije sastaće se sa kineskim zvaničnicima. Oni će prije podne razgovarati i sa kineskim premijerom Li Keqiangom, a popodne i sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom. Naravno, glavna tema tog susreta biće rat u Ukrajini, odnosno angažovanje međunarodne zajednice da podrži Ukrajinu, gdje je dramatična humanitarna kriza izazvana agresijom Rusije, kao razgovarajući se i o destabilizirajućoj prirodi Rusije na međunarodni poredak, kao i na globalni uticaj tog sukoba. Lideri će također razgovarati o stanju bilateralnih odnosa Evropska unija i Kina, pogotovo u oblastima od zajedničkog interesa, kao što su, znamo, klimatske promjene, biodiverzitet, ali i pitanje zdravstva, kao i o načinima da se obezbijedi uravnoteženi i recipročan trgovinski odnos sa tom velikom istočnom zemljom. Lideri Evropske unije također će iskoristiti priliku i da naglase potrebu da se podržava međunarodni poredak i univerzalne vrijednosti zasnovane na pravilima, a također će pozvati na nastavak suštinskog dijaloga kada je riječ o ljudskim pravima između Evropske unije i Kine. U redu, hvala Ivane mnogo na uključenju za Fokus. Bio je to... Hvala i tebi i veliki pozdrav našim gledaocima. Zahvaljujemo. Bio to Ivan Mijanović, novinar radiotelevizije Crne Gore, a prije toga, poštovani gledaoci, čuli ste Aleksandra Radića, vojnog analitičara iz Beograda. Maglena Pukčijeva, ambasadorka Bugarske u Crnoj Gori, još je sa nama ovdje u studiju. Evo, bližimo se kraju. Možda, evo, za kraj, naravno, daću vam priliku da kažete, a prije toga samo još jedno pitanje za ovo oko Evropske unije. Šta mislite, koliko i na koji način se sve ova dešavanja u Ukrajini mogu odraziti na taj, ne samo Crne Gore, nego država Zapadnog Balkana koja žele da budu dio evropske porodice? Da li ove novonastale okolnosti, taj novi poredak koji je, evo i gospodin Radić malo prije pričao, tim novom poredku koji nas je zadesio, jer svijet sigurno nakon ovoga neće biti isti i nije isti, koliko sve to i kako će se odraziti na evropski put Crne Gore i perspektivu evropsku ovog dijela Evrope? Ja očekam prvo od Evropske unije će biti još poaktivna i v podrška u solidarnost i podrška specijalno za Zapadni Balkani i sve članice na Evropska unija, i to znači i od Bugarska država sve što treba da uskurim toj proces na proširenje. I paralelno to treba i sve države na Zapadni Balkani i konkretno Crna Gora da sradi svoje obvezanosti na reformi, na svo što meri koji treba da radi, za da može da se uskuri toj proces na zbliženje. Za meni je važno u taja teška situacija što članice na Evropska unija, na NATO, na sve demokratski svet sme zajedničko i naša podrška i za Ukrajina je zajedničko,
I taja situacija je važna i na toj region na Evropa, koja je u Evropa, to je čas poskoro da stane polnopraven član Evropska unija. I zato ja si mislim, če Evropska unija i sve nije, če uskorim toj proces na proširenje. Hvala vam mnogo što ste bili gost televizije Crne Gore emisije Fokus. Hvala puno. I vama, poštovani gledaoci, hvala što ste prethodnih 45 minuta bili uz Fokus. Hvala na pažnji, povjerenju. Do narednog gledanja, lijep pozdrav. Doviđenja. Ostanite uz programe Televizije Crne Gore. Doviđenja.